Dobrovoljno vatrogasno društvo Zenica je i ove godine u slopu planskih aktivnosti oktobar mjesec zaštite od požara organiziralo tradicionalni šesti međunarodni memorialni malonogometni turnir vatrogasaca pod nazivom Munir Pojskić i Sanel Vranić. Turnir je održan u subotu 7. oktobra u gradskoj areni Husein Smajlović, a učestovale su ekipe iz Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. Visočki vatrogasci ponovo su predstavljali naš grad, a posebno se izdvalja pojedinačna nagrada za sjajnog golmana Sabahudina Sabu Fezića, koji je bravurama oduševio publiku na tribinama i drugu godinu za redom je proglašen najboljim golmanom na turniru. Inače, najbolja na turniru je bila ekipa Oružane snage Bosne i Hercegovine, drugoplasirana je bila ekipa iz Solina, a treće plasirana iz Kaknja. Najvažnije je da su druženje i pozitivna energija vatrogasaca nastavljeni uz širenje prijateljstava i međusobne saradnje.